Umro je Bruno Kukuljan, legendarni mlinar Gašparovog mlina u Martinovom selu. Barba Bruno za života je postao legendarni mlinar koji je kroz mlin u Martinovu selu proveo tisuće djece objašnjavajući im kako od zrna pšenice ili kukuruza nastaje brašno. Upravo nam je o tome pričao u listopadu kada je posljednji put naša kamera bila kod njega. Jutros ih je bilo oko 40. A prekjučer je bilo iz viškova u dva navrata 170 djece. I svi su oni to uspjeli vidjeti kako se od toga zrna dobiva brašno. A očekujemo ih još. Barba Bruna smo posjetili kada je taj jedini preostali mlin na Riječini dobio novo kolo. Njegovoj sreći tada nije bilo kraja. To je kolo sve okovano sa vijcima od Rosvajda, do duše bilo je tako i prije. Ali ono što je falilo, oni su dokupili pa se je opet sve to stavilo novo. Tako da je to, oni su zagarantirano 100% dobro. Malo su se s manom šalili, ali to meni ne smeta. Govori, još ćemo mi tebi dati jedno kolo promijeniti. No, nažalost, to nije dočekao. Rijetko je tko došao u mlin samo kupiti brašno ili muku. Većina onih koji su redovito dolazili u Gašparov mlin, dolazili su i zbog Barba Bruna. Mlin je za njega bio živo biće s kojim je živio, razgovarao, brinuo o njemu i nada svega volio. Gašparov mlin ostavljen je u dobrim rukama njegovih najbližih, a obnovljeni veliki kotači, uskoro mali, garancija su da će sjećanje na dobrog mlinara Barba Bruna trajati dok trajemo i mi.